znači mi od jeseni krećemo u novoj pozorišnoj sezoni, znači nama se sezona računa od septembra do jula, na kraj juna, tako da od početkom septembra krećemo u novoj sezoni, naravno u kalendarskoj godini držimo se plan i programa što se tiče financija koje prijamo iz gradske uprave, da to sve završimo kako treba. Tako da mi uveliko radimo na pripremi za početak rada na novoj predstavi, početkom septembra. Do kraja godine treba da radimo još jednu premijeru i nadam se, ako sve bude u redu, da je tamo pred novu godinu radimo i dečju predstavu. To je ono što se tiče rada na predstavama. Ono što još mogu da dodam sad u ovom trenutku, što je vrlo aktualno, to je da učestvujemo i na Pirotskom letu. Mi nemamo specijalizovane predstave za Pirotsko leto, ali ćemo se pojaviti sa našom predstavom Nemam da platim i neću da platim, koju igramo ovde na našoj sceni 6. sada je jula. 6. jula. U 19.30. Ulazi besplatan, eto, to je od sa strane pozorište lep gest. Nadam se da oni svi koji su imali prilike da gledaju, ovo je bila najgledanija predstava u prošloj sezoni i pozivamo oni koji su gledali da dođu da to pogledaju. A 14. jula je do prilike da naši glumci iz pozorišta, znači svi glumci pozorišta, bit će na trgu, sada se zove, zvao se Crveni trg, znači ovaj trg u Slobodnici, kako se sad zove, kod one pisle, glumci će govoriti poeziju u pratnji, muzičkoj pratnji, tako da mislim da će biti jedno lepo veče, prijatno na trgu i za sve oni koji vole poeziju i koji vole ovako da čuju glumce uživo, prilika da to je te večeri uživi. To je ono što se tiče Pirotskog leta.